Narodna skupština Republike Srpske usvojila je 14. marta ove godine zakon o samostalnim preduzetnicima kojeg je izradilo Ministarstvo privrede i preduzetništva Republike Srpske. Preteča novog je zakon o zanatsko-preduzetničkoj djelatnosti, a svrha donošenja novog dokumenta je bolja vidljivost ove kategorije. Ovih dana provode se javne rasprave o nacrtu ovog zakona. Suštinske izmene u odnosu na važeće zakonsko rešenje se odnose na mogućnost prenosa poslovanja, znači u slučaju da preduzetnik želi da svoj biznis proda ili prenese na nekog drugog, što do sad nije bio slučaj. Također u slučaju smrti preduzetnika nije bilo mogućnosti da se prenese djelatnost, nego se moralo ugasiti pa ponovo osnovati. Također uvodimo neke nove pojmove kao što je tradicionalni zanat i tradicionalni zanatlija. Kada je u pitanju sezonsko poslovanje, ono je sa 6 povećano na 9 mjeseci. U cilju poboljšanja rada i interesa preduzetnika uspostavljen je i novi komorski sistem, republičke i područne komore. Međutim, ima tu i drugih izmjena. Sličan partner i vladi i zastupnik interesa preduzetnika kao što je Privredna komora za privredna društva. To su neke osnovne novine, ali ima još toga kojim unapređujemo i znači odredbe zakona u vezi registracije, poslovnih obilježja i ostalih nekih karakteristika koje su važne za samostalne preduzetnike. U Bijeljinskom udruženju Preduzetnik nadaju se da će novi zakon doprinijeti poboljšanju poslovanja. Oni su zadovoljni produženjem perioda sezonskog poslovanja i ukidanjem pripremnog perioda na početku samog poslovanja. Ipak najviše im se sviđaju nova ovlaštenja komore. Utvrđivanje radnog vremena preduzetničkih radnji traži i pribavi mišljenje Zanatsko-preduzetničke komore i Privredne komore. Da smo kakvom srećom to imali ranije, mi danas u Bijeljini sigurno, vjerovatno u stvari ne bismo imali zabranu rada trgovinskih objekata nedjeljom, obzirom da je poznato da se i naša komora, odnosno naše članstvo i Privredna komora je bila protiv toga, pokretala inicijative za izmjenu te odluke, nažalost bez uspjeha. Međutim, preduzetnici imaju i primjedbe na novi zakon. Oni godinama traže da se uskladi odgovornost preduzetnika za njihove obaveze. Poznato je da preduzetnik za svoje obaveze odgovara cjelokupnom svojom imovinom, dok preduzeće odgovara imovinom preduzeća, a osnivački ulog za preduzeće je jedna marka što ostavlja prostor za manipulacije sa bonitetom. Mi tvrdimo da je imovina mnogih zanatsko-preduzetničkih radnji daleko veća od imovine pojedinih preduzeća i da ima prostora i da ima razloga da preduzetnik odgovara imovinom svoje preduzetničke radnje. Na području Republike Srpske djeluje oko 25.000 samostalnih preduzetnika i oni čine značajan dio privrede. Na području Sembire trenutno ih ima oko 2.300 i taj broj se stalno povećava.